Da li će biti rasprave u Narodnoj skupštini o predatoj interpelaciji opozicionih poslanika, ni danas nije najjasnije. Predsjednik parlamenta Nedeljko Čubrilović uporno je ponavljao da će se raditi po poslovniku, ne precizirajući da li će se ova interpelacija naći direktno na dnevnom redu bez prethodnog glasanja. Odgovor vlade očekuje se do 10. septembra, ističe zakonski rok. Odmah poslije toga na dnevni red kolegijuma stavit ćemo i to. Svakako, Narodna skupština se izjašnjava o dnevnom redu, ali to mora da stavi kao prijedlog dnevnog reda. Trebamo se držati poslovnika, poručuje i poslanik koalicije Domovina Senad Bratić, najavljujući da će poslanici ove koalicije podržati raspravu o opozicionoj interpelaciji. Koliko vlada nedostavi interpelaciju, ona je odgovorna po pitanju ove interpelacije poslanika Saveza promjene, tada normalno treba da bude uvrštena na dnevni red. Što se tiče stava, mi ćemo znači podržati da otvorimo i to pitanje, jer mislim da nema razloga za neku tabu temu. Sve su to teme životno važne i mislim da javnost Republike Srpske zaslužuje da bude korektno i kvalitetno informisana. Čubrilović je komentarisao i najavu o mogućem napuštanju Narodne skupštine od strane opozicionih poslanika, te istakao da i u tom slučaju parlament ima većinu od 42 poslanika, koliko je dovoljno za rad, ali da ne vjeruje da će se tako nešto desiti. Na prvoj sjednici nakon ljetne pauze poslanici će raspravljati o 6 prijedloga zakona, među kojima su prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o krivičnom postupku, kao i prijedlogu zakona o suzbijanju korupcije, organizovanog i najtežih oblika privrednog kriminala, i to oba po hitnom postupku. Na dnevnom redu biće i prijedlog kodeksa ponašanja narodnih poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske.